Janja se nalazi u Donjem Podrinju, 11 km južno od Bijeljine. Prostire se na obje strane rijeke Janje, koja se na 2 km od naselja uljeva u rijeku Drinu. Kroz Janju prolazi saobraćajnica Bijeljina-Zvornik. O vremenu nastanka Janje nema pouzdanih tačnih podataka. Na ovom području su vršena manja arheološka istraživanja, ali nisu pokazali odgovarajući rezultati. Veoma su oskudni podaci o stručnoj literaturi, gdje se Janja spominje kao trgovačko mjesto u Bosni sa 3945 stanovnika s početka 18. vijeka. Postoji također zapis o turskim ahkamice kaj defterima koji se nalaze u Akademiji nauka Bosne i Hercegovine u Sarajevu, a također i u Gazi Usrebergoj biblioteci u prijevodu Abdullaha Polimca, iz kojih se vidi da se džamija u Janji zvala džamija Sultan Sulejmana, koji je vladao od 1520. do 1566. godine. Pouzdano se zna da je Janja u prošlosti dugo vremena bila kasaba, zadovoljavajući sve kriterije da bi se zvala kasabom. Nakon toga dugo je bila nahija pa ajanluk, a od 1867. do 1878. godine bila je mudirat, što je veći rang od opštine. Osnovni prirodni resurs područja Janje čine poljoprivredno zemljište, koji se prostire na oko 14.000 hektara, a najveći dio su kvalitetne oranice, pogodne za proizvodnju najintenzivnijih ratarskih kultura. Pored proizvodnje žitarica, posebno razvijena proizvodnja svih vrsta povrća. Pored zemljišta, veliki prirodni resursi su još hidropotencijal rijeke Drine i šljunak u koritu ove rijeke. U Janji su dvije džamije, Atik, stara džamija i Džedid, nova džamija u Gornjoj Mahali. Prema sačuvanim podacima, Atik džamija se nekada je nosila ime Sulejmanija, ili džamija Sultan Sulejman, pa se pretpostavlja da je građena za vrijeme njegove vladavine, od 1520. do 1566. godine. Ova džamija je nekoliko puta obnavljena zbog dotrajalosti. Posljednji put je zgrada džamije nanovo izgrađena 1965. godine, a majstori koji su je zidali su Alija i njegov sin Hazim Bačeva. Džedid nova džamija je u Gornjoj Mahali, kao i Čašijska džamija i ova je nekoliko puta obnavljena. Imala je drvenu munaru. Godine 1982. godine izgrađena je nanovo ova džamija, a majstor koji je zidao bio je Mustafa Hadžić iz Janje. Treća džamija je bila u izgradnji u Polutinama kod Harema, ali je njena izgradnja obustavljena 1992. godine. U toku agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992-1995. godine veći dio stanovništva Janje iseljen je na prostor slobodne teritorije ili u inostranstvo. U samom gradu ostalo je svega 200 ljudi, odnosno 10 kuća. Obje džamije srušene su 14. aprila 1993. godine, a na mjestu Atik džamije u ratnom periodu bila je buvlja pijaca, dok je svo mezarje oko džamije ukoljeno bez traga. Vjerski život je zamro i sveo se na obavljanje vjerskih dužnosti među 4 zida privatnih kuća i dženaze koji su se klanjali na mezarje. Pošto džamija nije postojala tada u to vrijeme, rat je činio svoje što je činio, srušene su, ko je htio da obavlja vjerski obred, on je obavljao u kući. Mislim, ja sam to obavljao u kući. U izbjeglištu Tuzlić mještani Janje su odmah nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma pokrenuli aktivnosti vezane za proces povratka. Već su postojale institucije poput kluba Janjaraca, Merhameta, mjesne zajednice. Međuislamske zajednice Janja također je osnovan i ljudi okupljeni oko ove institucije pokrenuli su aktivnosti oko učlanjenja vjernika. Povratak je bio izvjestan, jer sadržani rodnom kraju Janjarci nikada nisu ni sumnjali u to da će jednog dana ući u svoje kuće, otvoriti svoje dućane i obrađivati ponovo svoje njive. Mi smo se pobrinuli da to obnovimo i da podignemo još i potkrovlje. Merhamet nam je pomogao, što je moglo on, a mi moglo, mi smo kupili nešto, majstora, neko je dobrovoljno, neko su platili, tako smo zavrtili su kuću. I počeli smo klanjati šume. Tu smo prvi Bajram klanjati. Prvi Bajram je klanjao naš Efendija i sami. I kasnije smo mi
nalazili ponekoga nalazica da dođe nam do znanja od ume, dok nije došao za posle Omer Efendija. Kad je Omer Efendija došao za posle, onda je trebalo i onim ljudima koji smo naučili tam da klanjaju naći hođu da imamo dva džemata. Našli smo i ovoga u svijemu Štića, da oni imamo onom tam džami, onom je džematu da se ne ugasi, a ovdje smo počeli na Omer Efendiju. I kako smo vremenom odmicali i dolazili, ideja je da se počne sa džami pripremi. Nakon potpisivanja peticije od strane 1500 povratnika, inicijativni odbor od 30 ljudi oformirao je prvi građevinski odbor za izgradnju Atih džamije, koji je imao 15 članova. Prvi predsjednik bio je Amir Musić, na čije mjesto je kasnije izabran Mustafa Šukilović, a zatim slijede Hadži Bajro Đezić, Hadži Mehmed Bukvić, Sulejman Skokić, Ekrem Gutić, Ibrahim Kruhovljić, Mehmed Šukilović, Hadži Mevludin Samić, Hašim Karasalihović, Fadil Bačevac, Hadži Alja Mula Mustafić, Suvad Salkić, Husref Osmanović, Salih Junuzović i Amir Musić. U petak, 21. juna 2002. godine, počela je izgradnja džamije sa minimalnim sredstvima. Planirano je da se prvo uradi podrum, ali su počeli pristizati prilozi tako da se od lopata prešlo na mehanizaciju. Uskoro je čitav posao preuzela firma Bosnalik vlasnika Zije Bukvića. Sa uspravljanjem Atih džamije i Bošnjaci u Janji počeli su se uspravljati. Pri svemu tome bilo je poteškoća koji su savladane saburom i trajnošću i upornošću. Kako je to vrijeme bilo, najbolje ilustruju riječi Huseina Jašarevića, jednog od prvih povratnika u Janju 1998. godine. Ja sam jedan od prvih povratnika u Janju. Vratio sam se 1998. godine i zatekao praznu i oštećenu kuću. Na džumu sam išao u Tuzlu, u džamiju pored Jale, a kasnije sam počeo klanjati u mesdžidu u Bijeljini, sve do 2000. godine. Kada smo uredili vakufske kuće u Janji da bismo mogli klanjati. Vrlo brzo smo oformili 2 džemata jer je narod stalno pristizao. Čašijska džamija je završena, dugo je trajalo, ali trebalo je vremena da ljudi koji su u inostranstvu shvate da treba da nam pomognu, da se uvjere da smo došli da ostanemo i da ne mislimo više nigdje ići. A bili smo tako organizovani na neki način žrtva, jer smo odlučili da ostanemo konačno u našoj Janji. Tako smo dijelom pokazali da će biti na fake. Pitali su me šta mislim i uvijek sam odgovarao da se ne odugovlači, da svako ko može pošalje ili prikupi pare, da mi ojačamo, napravimo džamiju. Narod se više vraćao, tako da je džedid džamije napravljena veoma brzo. Počeli smo bez marke, ali Bog daje na fakt i tako je i bilo. Kad sam nakon povratka u Janju pošao na Bajram namaz u Tuzlu, stavio sam fes na glavu, nisam se plašio. Preko Priboja sam došao u Tuzlu, u Jalsku džamiju. Pitali su me odakle sam i čime sam došao i nisu se mogli načuditi da sam stigao sa fesom. Ponekad sam i u Janji nosio fes ili beru i nije me niko dirao. Malo nas je bilo tih godina, ukupno u Janji oko 200 ljudi. Postavljanje alema na krov munare bio je poseban događaj u gradnji Atih džamije, kome je prisustvovalo preko 1000 ljudi. Zbog visine munare od 38 metara, posebna dizalica stigla je iz Gradeksa iz Gračanice. Kasnije, prilikom prekrivanja bakrom glavne i 3 male kupole, postavljene su i ostali alemi.
Prvi namaz klanjan je 16. juna 2003. godine. U podrumskim prostorijama, uz gole zidove i najlonom zasutem prozorom. Ništa više nije moglo zaustaviti gradnju u povratu. Računajući besplatni rad, donacije u građevinskom materijalu, u izgradnju Atik džamije uloženo je ukupno oko 600.000 maraka. Džamija je jedinstvena po tome što je u potpunosti izgrađena u betonu, uz savremene materijale i efektnu unutrašnju dekoraciju. Osim pomoći novčanim sredstvima, na pojedinim završnim radovima majstori su u potpunosti i djelimično radili besplatno. Čak donirali materijal za rad. Žurilo se, bližio se Ramazan 2003. godine.
Mula Mustafić Hasan sa sinom Vahidinović i Terijahom besplatno su okrećili da koristali džamiju. Meho Mehmedović iz Bijeljine diljem donirao uvođenje grijanja. Velagić Osman Ojle uradio od sebe vodu, a Šerpić Mujo zvani Pogača, radeći ogradu oko džamije, donirao je kafiju. Po povratku našeg naroda u Janju i pristupilo je se gradnji prvo džamije. Tako da sam i ja sa mojom djecom i sa mojim ljudima, janjarcima koji boravimo u Austriji, odlučili da kako da se i mi pomognemo tu akciju. Što znate, ja sam po zanimanju moler, a i djeca mi imaju firmu u Austriji, kasnije, i oni su odlučili da mi Atik džamiju u Janji uradimo svojih sredstava i sa svojim radnom snagom. Pa smo i par ljudi svetu obavijestili, konkretno Borović Seada, Sakida Hadžića, koji su nam isto sa jednom novčanom pomoći priskočili i pomoć, i Sakid sam dolazio sa nama jedan vikend tu radio, tako da smo sa Božjom pomoćom proizveli kraju taj objekat u Čaršiji. Polovinom Ramazana 2003. godine u novembru, nakon uvođenja grijanja, džamija je ustaljena. Tih dana imali smo i musafire sa univerziteta El Azhar iz Kaira, koji su u društvu muftije Husein Efendija Kavazu zijaretili tek ustaljenu džamiju, počastivši nas lijepim učenjem Kur'ana. Konačno su vjernici muslimani Janje mogli dočekivati Bajram u pravom ruhu i na pravom mjestu. Ko je imao sreće, mogao je ući u džamiju, u podrum ili u hodnik. Ostali su Bajram namaz klanjali napolju, za Kurban Bajram čak i na smijeru.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi. Ovo je danas, kao i za sve Bošnjake, tako i za Bošnjake, Janje veliki dan. Bili smo svjedoci da je džamija bila i danas prekretna da primi sve klanjače, tako da je veliki broj muslimana morao ostati vani da obavi Bajram namaz. Ja sam zadovoljan i sa još jednom drugom stvari. Janje je završen proces povratka, sva imanja su vraćena Bošnjacima. Nažalost, jedan broj Bošnjaka je ostao da živi u dijaspori, tako da danas nismo mogli sa nama podijeliti bajramsku radost. Koristim priliku da svim muslimanima i onima koji obilježavaju Bajram čestitam ovaj blagdan Bajram Šerif Mubarakov. Jedna od rijetkih zemalja koje su pomogle povratku izgradnji džamije u Janji bila je Malezija, koja je uložila 60.000 maraka u obnovu džamije, a obnovila je i 5 kuća za povratnike u Janji. Ambasador Malezije Zakarija Solong više puta je posjetio Janju, boraveći po 2 dana u njoj. Osim svakodnevnih namaza koji se redovno obavljaju u džamiji, ukazala se mogućnosti za brojne druge aktivnosti. U prvom redu sujeka Subhana za potrebe priprema mejita za dženazu, u okviru koje je planirana hladna komora i sve što je potrebno za dženazu. U prostorijama medresa u nekoliko navrata organizovane su grupni sunetluci za djecu Janje i Bijeljine. U suterenu džamije stvoreni su uslovi za obavljanje šerijatskih vjenčanja, a sve više mladih bračnih parova prihvata ovaj čin kao dio svoje vjerske tradicije. Uz završetak radova na Atih džamiji počelo se sa gradnjom i druge, džeded ili nove džamije, koja je izgrađena od faze završnih radova za samo 7 mjeseci. To je definitivno dokaz o rješenosti mještana Janje da ostanu u svoji na svom.
počeli smo raditi ideo temelj u martu mjesecu, negdje od 15. marta smo temelj počeli zidati. I završili temelj, sad kad se osuši, počeli smo raditi, 3. aprila smo krenuli sa zidanjem. Čovjek je mi donirao cijelu ciglu, pa nam se to i povelo da počnemo raditi. I poslije kad smo tu da ćemo zidati, donirali su nam i ciment, krep. Našao se Mustafa Hadić kao majstor. Sad njim smo razgovarali neko puta i on je prijatelj da radi studij besplatno i da skupi svoje kolege da radi besplatno. Tako da smo radili besplatno sve prvom, tako rekli talac. Nikad niko nije vidio ništa, sve smo dobili od donaciju. Jedini smo bili zavno. Poslije smo pomalo nekoga plaćali samo vamo, uglavnom da išla cijelo vrijeme, išla sve dobro, da je sve bilo većina od donaciju. Naredili smo mlunaru, kao i Krepencu. Počeo taj rad mlunara za 2,5 mjeseca završena, ili smo isplatili. Sve, da vam kažemo, ovo je sve, sva su sredstva iz Janjevske, od naroda Janjevske. Niko nam nije dobro, stalo nam je muftistvo neko prikatili od dolara, to je sitno zatepalo za ovojke naše sredstva koje smo mi iskupili. To je samo Janja davala, poneko sa strane možda po 100 eura. Mi imamo podatak koliko smo uložili do sad, ali ne imamo nismo računali koliko nam je donirano. Koliko je vrijednost donirano. Imamo da smo uložili do sad 194.000 maraka. Za mi što smo para uložili. A ono što je doniran 30 cigla nismo računali, pa nismo računali ispune monta na Mavhili, pa nismo računali rad, pa nismo računali što nam je sad dolazilo Estri smo izlili, grijanje smo uveli. Evo dobili smo donaciju i peć za grijanje. Baš trebali sutra već da je spustimo, da bi priključili i uselili smo privremeno. Počinjemo sutra na večerje, ćemo imati taj svetonost Mevlut i useljenje. To je privremeno useljenje, smo molovali još, ali smo useljajemo u nju, priključimo grijanje pa će imati grijanje. Znači imamo sve sad uslove za život. Ništa nas ne se pretraje da stavim trebali. Jedno bi takvu kuću trebalo da napravimo negdje u Šarempovu, odnosno na kraju Šarempova i Drugog polja tamo. Jedno bi trebalo praviti negdje vamo osnovne škole, od onaj kraj. Tako da bi mi imali jedno 50 donata gdje bi se klanjali teravije i gdje bi djeca na poluču dolazili. Da dodam, osim planiranih 7 džemata, u izgledu je i obnova medrese u Janji, koja je prestala sa radom poslije Drugog svjetskog rata. Prema riječima Hadži Omer Efendije Camića, sa izvođenjem mektepske nastave počelo se još u septembru 2001. godine, kada su mnogi sa skepsom gledali na tu ideju. U to vrijeme bilo je 50-ak upisane djece koja su imali hrabrosti da dođu pored svih represija koje su se dešavale oko nas. Janjarci su u tom nijetu ustrajali. Pokazali su da onaj koji ima jaku volju, čvrst nijet, zaista može uspjeti u jednom ovakvom projektu. Nakon toga, 2002. godine situacija je bila mnogo bolja. Samim tim što se uspjelo i u osnovnu školu Meša Selimović uvesti predmet islamska vjeronauka koja kreće od 1. februara 2002. godine. Tada su mnogi roditelji i učenici dobili hrabrost da se upišu i pohađaju mektepsku nastavu. Te godine bilježi se porast polaznika mektepske nastave, tako da je u to vrijeme bilo 170 upisane djece, a sljedeće 2003. godine broj polaznika se povećao na 250. Ove godine upisane djece sa tendencijom porasta. Prilikom organizovane mektepske nastave planirano je da se svake godine upiše bar jedan učenik u Behrambegovu medresu i to se i ostvaruje. Upisala se Hamzić Azemina i ona danas pohađa medresu, a prošle godine upisan je Selimović Ermin.
Ove godine stvorene su pretpostavke da ima više kandidata nego prethodnih godina, tako da je plan da svake godine imamo po nekoliko upisnika na medresu. Hvala Bogu, sad imamo i uslov za tako nešto. Prije 2 godine sam došao u Janju iz Slavonskog Mosta. Odmah sam se uključio u radu u Mektebu Janju. Tu smo učili Kur'an. Učili smo i Salmu Islama i Ilmu Dina. Učili smo istoriju Islama i Akaju. I ibadat i dužnosti prema roditeljima, dužnost prema Bogu. Za mene i za moje vršnjake veoma je dobro bilo što smo napravili ponovo opet džamiju u Janji da bi mogli ići u Mekteb. Prvi sastav održavali smo u jednom improvizovanom objektu. Mi smo se mnogo radovali da ponovo obnovimo našu džamiju Atik u Janji. U Mektebu smo učili ne samo učili Kur'an, učimo i o istoriji Islama, učimo o značanju prema roditeljima, prema Bogu, drugim ljudima, komšijama, o lijepom ponašanju. Atik džamija mnogo znači svim janjacima i muslimanima u Bosni. Nakon otvaranja džamije, inicijativni odbor Međusa donijeta je odluka da se opremi mektepska učionica u Atik džamiji i na ime toga se izdvojilo oko 7.000 maraka da bi se uredila učionica i mala sala koja služi za šerijatska vjenčanja, tribine, predavanja i okupljanja omladine. Nema prisile u vjeru. Pravi put se jasno razlikuje od zablude. Pa ko hoće, neka vjeruje, ako hoće, neka ne vjeruje. Onaj koji naređuje rušenje džamija i crkava, krši Božje zakone i vodi u neizbježnu propast sebe i onoga koji ga u tome slijedi. Onaj koji podiže kuće u kojima se ime Božje spominje, osigurava dobro ovoga i vječnog svijeta sebi i onome koji mu u tome pomaže. Draga braćo, cijenjene sestre, 14. aprila 1993. godine u 3 sata i 5 minuta strahovita eksplozija sve nas je probudila. Pomislili smo u tom trenutku jedino na naše džamije. Kada sam ujutro prošao čaršijom, gledajući kako građevinske mašine raščišćavaju ruševine džamija, vidio sam tužna i zabrinuta lica džematlija. Neki od njih su i plakali. Neizbrisivo u sjećanju ostala mi je jedna rečenica koju je neko plačući izgovorio. Neka, napravit ćemo ako Bog da bolje. Danas, hvala Allahu, otvaramo Atik džamiju, a i Džedid džamija se gradi. I lijepe su i bit će još ljepše sa svakim pozivom na mir. Ova džamija predstavlja svojevrstan simbol povratka u Janju, jer je njena izgradnja učvrstila ljude u odluci da se vrate i ostanu tu gdje su njihovi pradjedovi. Teško nam je bilo bez nje, ali hvala Allahu, napravili smo je.